I ćao svima ljudi i dobrodošli u moj novi video na mom YouTube kanalu. Izvinjavam se što videa nije bilo jedan period, krećem s aktivnim snimanjem, tako da novi video očekujte za dan, dva. Danas radimo jedan veoma zanimljiv video, također jedan novi serijal, upoznajte fudbalski klub. To ću raditi svake naredne sezone kada Super ligu uđe neki novi klub. Danas sam odlučio da kao otvaranje ovog serijala uzmem fudbalski klub Novi Pazar, koji je došao iz nižeg ranga, iz prve lige u Super ligu. Tako da ljudi, ako ništa drugo ne radite, imate vremena, uživajte i upoznajte ekipu fudbalskog kluba Novog Pazara. Fudbalski klub Novi Pazar je klub iz Novog Pazara. Osnovan je 1928. godine i trenutno se takmiči u Super ligi Srbije, prvom takmičarskom rangu srpskog fudbala. Svoje domaće utakmice igra na gradskom stadionu u Novom Pazaru, koji ima kapacitet za 12.000 gledalaca. Dvije najveće navijačke grupe Novog Pazara su Torcida, Sandžak i Ekstremi. Klub je osnovan 1928. godine. Po osnivanju klub je nosio naziv Sandžak, a kasnije Deževa. Fuzijom FK Deževa, FK Ras nastao je sadašnji Novi Pazar 1962. godine. Bio je amaterski prvak u bivšoj SFRJ, član druge lige. Prvi put u Super ligu Srbije ušao je u sezoni 2010. na 11. zauzeo je treće mjesto u prvoj ligi Srbije. Sadašnji trener fudbalskog kluba Novog Pazara je Zoran Marić. Tako da ljudi, to je neka ta istorija i kako je nastao i sve to. Tako da sad ćemo da krenemo na transfer market i da pregledamo ekipu, da se što bolje upoznate sa ekipom, a također i ja, jer će biti zanimljivo da pratimo. I evo sada i vi vidite ekran, znači, ljudi moji, evo sada smo na transfer marketu fudbalskog kluba Novog Pazara. Izvinjam se što ovdje još piše prva liga Srbije i tabela prve lige, jer još nisu updateovali, ali su updateovali pojačanja i to sve. Tako da ljudi moji, krećemo s ovim nekim, znači, uvodom u transfer market. Znači, fudbalski klub Novi Pazar, čujemo i njihov tradicionalni logo i vidimo da ovdje još nijedan nisu trofej osvojili. Ovdje da imaju 31 igrača, prosjek 24 godine. Ljudi moji, vrijednost ekipe je 3 miliona, da zaokružimo. Tako da ljudi moji, idemo sad da vidite tu postavu. I znači ljudi, idemo sad s postavom, to jest igračima. Golman, znači Miloš Rnić, znači 93. godište, 27 godina, 150.000 vrijednosti. Vidimo da pada, to je većina igrača, sad cijena pada zbog ovo nastale korone. Znači Danilo Đulić, drugi golman, došao iz OFK Vršac, kao free transfer, 100.000 vrijedi, ima 21 godinu. Marko Drobnjak, 25 godina, 95 godište. Znači ljudi moji, on je došao to jest pridružio se FK Josanica, 25.000 vrijedi samo. Onda vidimo Nemanja Kurdić, 21 godinu, ima 99 godište. On je na pozajmici, koliko ja znam. Kurdić, znači, on je došao kao pozajmeni igrač iz fudbalskog kluba Sarajeva, 150.000 vrijedi. Marko Marinković, 26 godina, 150.000. Luka Šarić, 25 godina. Dženan Bronja, 18 godina. Nikola Vukajlović, 24 godine. Vahid Zimonjić, 20 godina, on 50.000. Nikola 200. Dušan Živić, on je došao iz fudbalskog kluba, da vidimo ovo, FK Mokra Gora Zubin Potok, 50.000. Nikola Vlajković, 175.000. Ertan Morovac, 150.000, 26 godina. Kise
24 godine, stranac, Nigerija. Nikola Kovačević, 26 godina, 250, Mirza Delimenjac, on je došao iz Tempines Reveres, 150.000, Lazar Pajović, on je došao iz OFK Petrovac, 100.000, Goran Lončar, došao iz, FK Brodarac Beograd, 25.000, Emir Azirović, 22 godine, Nikola Nedeljković, 30 godina, 350, Semir Hadžibulić, došao iz Svik, 50.000, Seviklja Resić, došao na pozemici iz Sarajeva, Fudbalskog kluba Sarajeva, 250.000 vrijedi, Semir Dačić, 250.000, 21 godine, Abudžaliz Regipović, došao iz FK Tutin, 50.000, Nemanja Perić, 150.000, 22 godine, Admir Kečap, dobro prezime, došao iz FK Traja Kruševca, 50.000, Elmir Branučević, ne piše cijenu, 18 godina, Branislav Tomić, 200.000, Nemanja Dragatunović, došao iz FK Mladost Doboj Kakanj, 200.000, Almir Angaspahić, 100.000, 23 godine, Miloš Gordić, on je došao iz Smedereva, 50.000, i Ervin Kurti. Umori se, ljudi moji. Sad da vidimo neke rezultate. Znači, u prvom kolu su protiv Crvene zvezde izgubili 3-0. Znači, držali su se, ali eto, i pobjedili su Partizan, svaka čast. Da vidimo ovdje. Samo sekund, da vidimo koji je to dao golove. Irhad Zimonjić, Nemanja Perić, golove su dali Nemanja Perić, Nikola Nedeljković i samo da vidimo Nemanja Miletić, autogol. Tako da, ljudi moji, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako ste uživali, obavezno bacite like. Ako želite da još upoznate fudbalske klubove koji su ušli u Superligu, obavezno bacite like i u komentar pišite šta biste željeli novo da snimam sem ovih upoznavanja. Naravno, veliki pozdrav.